Gradonačelnik Doboja Obren Petrović kao svjedok u predmetu Milan Ninković i drugi ima imunitet. Potvrđeno je to u nastavku suđenja. Odbrana optuženih kojima se na teret stavlja ratni zločin na području Doboja zatražila je da unakrsno ispitivanje Petrovića bude odgođeno za 14. mart, dok ne vide na koji obim imuniteta se odluka odnosi. Da je Obren Petrović tražio imunitet, odbrana je znala, ali ne i da ga je dobio. Tu skrivanu činjenicu, sa kojom nije bilo upoznato ni sudsko vijeće, tužilac Džermin Pašić konačno je potvrdio. Mi smo postavili pitanje zašto nam to nije dato. I normalno dobili smo besmislen odgovor da smo mi trebali da tražimo to. Pa kako možemo da tražimo nešto što ne znamo da uopšte je dato? A upravo ta činjenica o imunitetu bitna je za odbranu, da zna dokle može da ide i na šta da usmjeri pitanja. Jer, ističe Stojanović, linija ispitivanja nije ista ako svjedok ima imunitet. Vi ste vidjeli da je sud, ne znajući također za imunitet, upozorio svjedoka da nije dužan da odgovara na pojedina pitanja jer mogao sebe izložiti krivičnom gonjenju. Dakle, ako on ima imunitet, on nema šta da ne odgovori. On mora da odgovori jer ima imunitet. Sem ako laže, onda bi mu se imunitet skidao. Zbog procesno različite situacije, odbrana je zatražila prolongiranje unakrsnog ispitivanja dok ne vidi odluku o imunitetu. Da vidimo okvir imuniteta. Znate, ako ste vi meni dali imunitet zato što sam ja u tačno određeno vrijeme na tačno određenom mjestu nešto počinio, to ne znači da imam imunitet za neki sličan takav događaj u nekom drugom vremenskom rasponu, na drugom mjestu ili pod drugačijim okolnostima. O imunitetu Petrovića, koji je i sam bio akter ratnih događanja kao načelnik stanice javne bezbjednosti Doboja, koji je kao svjedok optužio Srbe, bivše čelnik SDS-a za ratne zločine u ovom gradu, već dugo se šuškalo. Već smo objavili da je uloga svjedoka tužilaštva prije Petrovića nuđena jednom od optuženih, koji je to odbio. Petrović nije, pa je i danas u direktnom ispitivanju svjedočio o dokumentima i događajima u Doboju 92. A prije svega se, uz pomoć tužioca, požalio na pritiske društvenih mreža i medija, posebno RTRS. Znači, poslije svakog ovog zadnjeg saslušanja imate preko medija RTS-a da praktično ono što oni radi je pozivanje na linč. Znači, i prenošenje informacija koje nisu potpunosti tačne. Da li je Petroviću zasmetalo to što pratimo proces i što njegovo svjedočenje protiv nekadašnjih čelnika SDS-a u Doboju nije ostalo pod velom tajne u Sarajevu, nismo uspjeli saznati jer je, kao i prošli put, i danas izbjegao kamere.